Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su krivično delo teška telesna povreda izvršeno pre 3 dana i uhapsili S.J. 18 godina starosti iz Leskovca i L.J. 18 godina starosti iz Stare Pazove zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ovo krivično delo. Sumnja se da su S.J. i L.J. nakon kraće prepirke drvenim palicama naneli teške telesne povrede u predelu glave i ruku dvojice muškaraca starosti 26 i 32 godine. Povređeni su zbrinuti u kliničko-bolničkom centru Zemunu, a po nalogu nadležnog tužioca, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je u razgovoru sa članom predsedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mladenom Ivanićem istakao potrebu jačanja političkih odnosa i ekonomske saradnje Bosne i Hercegovine i Srbije u duhu dobrosusedstva i interesa kako građana Srbije, tako i u sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, Srba, Bošnjaka i Hrvata, a naročito srpskog naroda u Republici Srpskoj. Kako se navodi u saopštenju, razgovarali su i o konkretnim merama za realizaciju zajedničkih infrastrukturnih i drugih projekata kako bi se doprinelo boljem povezivanju ljudi, bržem protoku robe i kvalitetnijoj ekonomskoj saradnji. Od danas na snagu stupaju izmene i dopune uredbe o energetski ugroženom kupcu kojima nadležni pokušavaju da najsiromašnijim građanima olakšaju procedure dobijanja besplatnih kilovata. Povećana je donja granica primanja domaćinstva prema kojoj će moći da dobiju besplatnu struju, pa će tako jednočlano domaćinstvo na kilovate bez nadoknade moći da računa ako su mu mesečni prihodi od 14.258 dinara, a za dva ili tri člana limit je 20.600 dinara, za četvoročlano i petočlano domaćinstvo nešto preko 27.000 dinara, a za šestočlano ili veće domaćinstvo nešto više od 34.000 dinara. Svi građani koji primaju novčanu socijalnu pomoć i dečiji dodatak, olakšice za struju mogu da dobiju automatski. Centar za kulturu Stara Pazova nastavlja sa projekcijama dokumentarnih filmova o mitovima sa Josephom Campbellom. Autor filmova govori o tome kako mit može imati funkciju protonauke, potvrđivanja i podrške socijalnom poretku, ali također i pedagošku funkciju. Kroz serijal također možemo saznati kako nauka tumači mit, a sutra sa početkom od 21 sat na platovu ispred pozorišta u Staroj Pazovi biće prikazan film Poruka mita. Zbog radova na električnoj mreži sutra će bez električne energije ostati potrošači dve novopazovačke ulice i to u periodu od 9 časova do 11 časova i 30 minuta, ulica Vuka Karadžića od broja 6 do trafostanice u ovoj ulici i od 12 do 24 časova potrošači novopazovačke ulice Njegoševa do trafostanice Vuka Karadžića do broja 82. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. U četvrtak i petak tropski toplot, maksimalna temperatura biće uglavnom od 30 do 35 stepeni. U košarskom području duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Za vikend se očekuje blag pad temperature, ali će i dalje biti toplo sa temperaturom oko 30 stepeni. Sutra u Staroj Pazovi do 33 stepena. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova.